Demonstracije su izbile pošto je Milošević odbio da prizna rezultate prvog kruga izbora za predsjednika Savezne Republike Jugoslavije održanih 24. septembra 2000. kada se pokazalo da je Milošević dobio manje glasova od kandidata DOS-a i lidera Demokratske stranke Srbije Vojislava Koštunice. Na tim izborima za predsjednika Savezne Republike Jugoslavije izabran je kandidat DOS-a Vojislav Koštunica sa 2.470.304 glasa, odnosno 50,24%. Milošević je osvojio 1.826.799 glasova, odnosno 37,15%. Ne želeći da prihvati poraz, do tada vladajuća Socijalistička partija Srbije i njen lider Milošević izazvali su postizbornu krizu koja je zapretila ozbiljnim sukobima i nasiljem. DOS je pozvao na demonstracije zbog nepriznavanja rezultata izbora za predsjednika SRJ, a kriza je okončana 5. oktobra posle masovnih protesta širom Srbije.